Komisija čiji je zadatak bio da oceni medijske projekte i predloži raspodelu sredstava u opštini Prijepolje, nije formirana u skladu sa Zakonom o javnom informisanju i medijima. Na kraju berbe maline otkupna cena ostala na istom. Nezadovoljni proizvođači organizuju protest 19. avgusta u Ivanjici. Stižu besplatni udžbenici za osnovce iz materijalno ugroženih porodica. U sredu sunčano sa maksimalnom dnevnom temperaturom oko 30 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Mirela Veljović. Polovičan, a što je uobičajen manir, iz opštinske uprave Prijepolje televiziji Forum je stigao odgovor na traženu dokumentaciju o radu komisije za ocenu projekata pristiglih na opštinski konkurs za sufinansiranje projekata u oblasti javnog informisanja. Posljednjeg dana roka iz opštinske uprave Prijepolje televizija Forum je dobila nepotpun odgovor na traženu dokumentaciju vezanu za rad komisije čiji je zadatak bio da oceni pristigle projekte i predloži raspodelu sredstava po opštinskom konkursu za sufinansiranje javnog interesa u oblasti javnog informisanja. Izostavljen je najbitniji traženi dokument, bodovna lista za sve pristigle projekte na osnovu koje se i vrši rangiranje projekata. Nedostatak bodovne liste nameće dve pretpostavke, ili nije ni rađena ili se zbir bodova ne poklapa sa raspodelom sredstava. Dileme pak nema da komisija nije formirana u skladu sa Zakonom o javnom informisanju i medijima i pravilnikom o sufinansiranju projekata za ostvarivanje javnog interesa u oblasti javnog informisanja, Ministarstva kulture i informisanja, kao ni opštinskog pravilnika. U članu 24 zakona jasno stoji, većina članova komisije imenuje se na predlog novinarskih i medijskih udruženja ukoliko takav predlog postoji. Ova odredba sadržana je u pravilniku ministarstva kao i opštine Prijepolje. Dakle, od tri člana komisije, dva su morala biti na predlog novinarskih i medijskih udruženja. U komisiji u Prijepolju dva člana nisu bila predložena od strane novinarskih i medijskih udruženja. Antonela Živković iz Priboja i Dženic Šaćirović iz Novog Pazara, gradova u koje je otišlo gotovo 4 miliona dinara poreskih obveznika opštine Prijepolje ili 85% sredstava namenjenih za medijske projekte. Televizija Forum nije od opštinske uprave dobila ni obrazloženje zašto u komisiju nisu izabrani predloženi kandidati novinarskih i medijskih udruženja, a što je zakonom jasno precizirano. Opštinskom veću i predsjedniku opštine Prijepolje još 24. aprila predloge kandidata za članove komisije dostavili su Nezavisno udruženje novinara Srbije, Udruženje novinara Srbije, Nezavisno društvo novinara Vojvodine, Asocijacija nezavisnih elektronskih medija i Lokal Press. Proizvođači maline iz cele Srbije okupit će se u subotu 19. avgusta u Ivanjici kako bi iskazali svoje nezadovoljstvo zbog niske otkupne cene ovogodišnjeg roda. Ako ni posle ovog protesta izvoznici ne povećaju cenu, malinari najavljuju dalje proteste. Berba maline je uglavnom završena, ali ne i muka proizvođača koji od početka berbe ovogodišnjeg roda pokušavaju da postignu povećanje akontne cene ovog voća. Kako niz razgovora proizvođača maline i hladnjačara sa ministrom poljoprivrede Branislavom Nedimovićem, na kojima je dogovoreno da se akontna cena formira na osnovu ugovora o izvozu, nije urodio plodom, malinari planiraju da preduzmu nove korake. Imamo i dalje u Prijepolju cene od 130 do 135, maksimalno 140 dinara. A imamo također, sa carine imamo račune gde su izvozne cene daleko veće. Gde su izvozne cene od 2,5 do 3,5 eura. Asocijacija malinara prinuđena je da, posle svih pregovora i obećanja koja su data, ali toga ništa nema, mi smo prinuđeni da u subotu 19. avgusta sa početkom u 16 časova održimo protest svih malinara Srbije u Ivanjici i to će biti samo jedno od posljednjih upozorenja. Od posljednjih upozorenja hladnjačarima i izvoznicima da se dozovu pamet, da krenu da podižu te cene, jer stvarno ove cene koje mi imamo sa izvoza
ako im imamo otkupu, to je razlika i po 150% je razlika u odnosu otkupa i odnosu izvoza. Od ministra poljoprivrede dobili smo maksimalnu podršku, dao nam je čovjek uvid na ugovore ovogodišnje koji se potpisuju. To su ugovori, ako vam kažem da su to ugovori od 2,5 do 4 eura u izvozu, a nama cijena i dalje stoji na 120, 130, ponegde 140 dinara, onda vam je jasno da izvoznici i hladnjačari drže jedan čist monopol u Srbiji. Ovim putem pozivam sve proizvođače malina iz Prijepolja da se pridruže u Ivanjici taj dan. Ako ne uspijemo tu, onda ćemo već se dogovoriti šta ćemo da radimo. I apelujem na državu da već jednom se pozabavi kriminalom hladnjačara i da vidi šta radi. Mi moramo da živimo od svog rada, a ne da tražimo šta će nam oni kao milostinju udeliti, da li će nam udeliti još doplate 20, 30, 50 dinara. Znači, neka ih urazume i nek se pozabave njihovim kriminalom. Mi pošteno radimo i samo tražimo naše pare. Proizvođači od početka berbe traže da cena maline prati prosečnu izvoznu cenu griza, koja iznosi oko 220 dinara. Ako ne dođe do pomaka nakon okupljanja u Ivanjici, najavljuju i nove proteste u više gradova Srbije. Na prestižnoj šangajskoj listi Univerzitet u Beogradu našao se između 201. i 300. mesta i tako zadržao prošlogodišnju poziciju. Iz regiona još samo Univerzitet u Ljubljani je u grupi od 401. do 500. mesta, dok univerziteta iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske i Makedonije nema na listi. Univerzitet u Beogradu se prvi put našao na listi 2012. godine, kada je svrstan u grupu univerziteta između 401. i 500. mesta. Šangajska lista koju svake godine objavljuje Univerzitet Cao Tong iz Šangaja jedna je od najuticajnijih lista koja rangira najbolje univerzitete u svetu, njih 500. Univerziteti u Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu našli su se na šangajskoj listi po oblastima koja je objavljena pre nešto više od mjesec dana. Međutim, nema ih na listi najboljih svjetskih univerziteta. Udžbenički kompleti za učenike i učenice osnovnih škola koji su ispunili uslove za dobijanje besplatnih knjiga već su počeli da stižu u škole. Ove godine pravo na besplatne školske knjige ostvarilo je 86.000 osnovaca u Srbiji, što je za oko 40.000 više nego prošle godine. U okviru projekta nabavka udžbenika i drugih nastavnih sredstava za učenike osnovnih škola za školsku 2017-2018. godinu, udžbenike dobijaju đaci iz materijalno ugroženih porodica, primaoci novčane socijalne pomoći, učenici i učenice sa invaliditetom, đaci osnovnih škola koji su u porodici treće ili svako naredno rođeno dete koje je u sistemu školovanja. Roditelji su se krajem prošle školske godine prijavljivali za besplatne udžbenike, a tokom prošle nedelje mnogi izdavači su u osnovnim školama već dostavili svoje udžbenike. Učenici i učenice od 1. do 4. razreda koji imaju pravo na besplatne udžbenike dobit će knjige iz matematike, srpskog, odnosno maternjeg jezika, Svet oko nas, prirodu i društvo i udžbenike iz stranog jezika. Đaci od 5. do 8. razreda dobit će udžbenike iz matematike, srpskog, odnosno maternjeg jezika, prvog stranog jezika, geografije, istorije, hemije, fizike i biologije. Roditelji mlađih osnovaca morat će svojim školacima da dokupe udžbenike iz muzičkog i likovnog, a starijim osnovcima bit će neophodan još udžbenik iz drugog stranog jezika, kaže direktor osnovne škole Vladimir Perić-Valter Milinko Mićević. On je dodao da je pravo na besplatne udžbenike iz ove škole ostvarilo blizu 100 učenika i učenica. Besplatna provera tehničke ispravnosti na početku ovog leta pokazala je rast ispravnih i bezbednih vozila u Srbiji. Procenat neispravnih automobila smanjen je ispod trećine pregledanih vozila, odnosno za celih 10% u odnosu na prošlogodišnju akciju, objavio je Automoto Savez Srbije. U tradicionalnoj akciji besplatne provere ispravnosti vozila pred početak letnje sezone, ovu priliku iskoristilo je 5.000 vozača u Srbiji, a rezultati su pokazali da je 27% imalo neku neispravnost. U prošloj akciji bilo je čak 37% neispravnih automobila. Analiza strukture kvarova pokazuje da od neispravnih vozila čak 38% ima problem sa kočionim sistemom, 16% sa sistemom za upravljanje, a svetlosna signalizacija nije bila
potpuno ispravna kod 32% automobila. Ovi podaci rezultat su besplatne provere tehničke ispravnosti vozila u akciji Ispravno vozilo, bezbedno vozilo, koju je Automoto Savez Srbije u saradnji sa Upravom saobraćajne policije i uz podršku Asocijacije tehničkih pregleda vozila organizovalo od 19. do 24. juna. Do 20. avgusta u S-Komercu. Jadranska sardina 100 grama 79, Zlatiborski kačkavalj krstaš 699 dinara po kilogramu, Dolči posni keks 400 grama 55. U sredu pretežno sunčano i toplo, maksimalne dnevne temperature oko 30 stepeni. Slično vreme uz blagi porast temperature meteorolozi najavljuju sve do subote. U noći između subote i nedelje očekuje se osveženje mestimično sa kišom, pljuskovima i grbljavinom i maksimalnom temperaturom u nedelju oko 25 stepeni. Već početkom naredne sedmice pretežno sunčano i toplije. Pogledajmo još jednom kratak pregled događaja koji su obeležili ovu emisiju vesti. Komisija čiji je zadatak bio da oceni medijske projekte i predloži raspodelu sredstava u opštini Prijepolje, nije formirana u skladu sa Zakonom o javnom informisanju i medijima. Na kraju berbe maline otkupna cena ostala na istom. Nezadovoljni proizvođači organizuju protest 19. avgusta u Ivanjici. Stižu besplatni udžbenici za osnovce iz materijalno ugroženih porodica. U sredu sunčano sa maksimalnom dnevnom temperaturom oko 30 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju emisije Vesti Televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!